Ukoliko se ima sumnja da počinje u krivičnom dijelu, pravno lice mora prijaviti takvo krivično dijelo e, nadležnom tužilaštvu ili policijskom organu. Međutim, to je jedna siva zona kada je u pitanju poligrafsko ispitivanje. Zakon nije zabrajno da se on ne može raditi. Zakon o policijskim službenicima kaže kako se pod kojim uslovima došli poligrafsko ispitivanje. E, međutim, ukoliko se to radi pravna osoba koja nije policijski organ ili tuživaštvo ili tako dalje, oni u tom slučaju moraju se pridržavati određenih postulata nauke oko tog poligrafskih ispitivanja, ne mogu se ispitivati trudnice, ne mogu se ispitivati starije osobe, djeca, određena pravila, mora osoba pristati na poligrafsko ispitivanje. Tako da u njim radnim odnosima, ukoliko osoba pristane na poligrafsko ispitivanje, ne bi tu pravio neki problem ukoliko su u pitanju unutrašnjih ti odnosi, da li ima problema oko odavanja tajnje i ostalo. Opet i tu može da bude sad opet, opet u nekoj sivoj zoni. Ako je to davanje službene tajne, opet idemo u krivično djelo.